Dobar dan, dragi gledalci. U današnjoj emisiji predstavit ću vam jednu od najpoznatijih šakovskih partija odigranih u 20. veku, a koju su kreirali Bernstein Osip, koji je vodio bele figure, i čuveni Jose Raul Capablanca, koji je upravljao crnim figurama. Uživajte. Osip otvara partiju potezom D4, na što Capablanca odgovara potezom D5. C4, E6, skakač C3, skakač F6 i ovim ulazimo u odbijeni damen gambit. Normalan potez skakač F3, Capablanca bira potez lovac E7, lovac G5, mala rokada, E3 i obe strane normalno razvijaju svoje figure. Capablanca bira nastavak sa potezom skakač D7 i Osip bira potez top C1, stavljanje topa na poluotvorenu C liniju. I Capablanca bira potez B6, koji se danas ne igra često. Sam Capablanca je uvek igrao kasnije bolji potez, a to je potez nakon top C1 C6, čime se ojačava pešačka struktura crnog. I neki normalan nastavak je lovac D3, uzimanje na polju C4, lovac C4, skakač D5, lovac E7, dama E7, rokada, skakač uzima na C3, top C3 i potez B6. Beli ima malo bolju poziciju, ali crni ima normalnu igru. Međutim, potez B6 dozvoljava belom da odigra C uzima na D5 i nakon E uzima na D5, potez dama A4, što je originalna ideja češkog velmajstora Durasa, i neke moguće alternative su tipa lovac D3 ili lovac B5. Namera belog je da izmeni belopoljne lovce potezom lovac A6, kako bi oslabio bela polja na daminom krilu i eliminisao jednu od figura koje bi mogle da brane viseće pešake koji će se uskoro pojaviti u poziciji. Stoga igra lovac B7 i nakon lovac A6 on uzima na A6. Druga mogućnost jeste dama C8, međutim i u ovoj varijanti crni ostaje bez pešaka, jer nakon skakač D5, skakač D5, lovac B7, dama B7, lovac E7, skakač E7, usledilo bi potez dama D7 i pozicija crnog je kritična u ovoj varijanti. Stoga Capablanca uzima na A6 i nakon dama A6 tek sad igra C5 i Osip bira potez lovac F6, što je izmena odlično postavljenog lovca za pasivnog skakača. Prirodnije je bilo recimo igrati rokadu, nakon čega pozicija crnog bi bila jako teška po meni, ali Osip pravi grešku i igra potez lovac F6, usledilo je skakač F6 i D uzima na C5. Ideja belog je bila da ostavi viseće pešake crnog koji nastaju nakon poteza B uzima na C5. Ovi pešaci su nazvani tako jer ne mogu biti branjeni od strane svojih kolega, pošto crni nema pešaka ni na B liniji ni na E liniji. Oni mogu predstavljati slabost i u nekim slučajima jako oružje, što je prikazano u ovoj partiji. Usledilo je mala rokada, dama B6 i dama E2. Za Osipa sada nije povoljno da menja damu, jer bi to ojačalo centralne pešake crnog, ali figure belog se sada nalaze sabijene na poslednja tri reda, odnosno prva reda, što daje crnom mogućnost da preuzme inicijativu odličnim potezom, a to je potez C4. I ovo je potez u suštini koji svedoči o originalnosti mladog Capablanca i mnogi bi razmislili nad tim pre nego što bi se odlučili da kod sebe stvore slabog pešaka na polju D5 i omoguće belom da osvoji jaku tačku D4
ali korist od ovog poteza u partiji je daleko veća od njegovih navedenih nedostataka, jer crni lovac dobija slobodu da dođe recimo na polje B4, pojavljuje se nova tačka napada, a to je pešak B2, i u isto vreme, odnosno u to vreme 1914. godine, ovaj potez je predstavljao pravo originalno otkriće. Beli igra potez top D1, što je logičan potez napadajući pešaka na polju D5, usledilo je top sa F na D8, i beli igra potez skakač D4, što je veoma dobar potez, ali u isto vreme skakač D5 je zaštićen od napada. Capablanca igra odličan potez lovac B4 i beli bira potez B3, čime omogućava Capablanca stvaranje slobodnog pešaka, što je skopčano sa izvesnim rizikom. Istina, u ovoj poziciji beli nema puno izbora, da je vuko recimo dama C2, usledilo bi top B8 sa pritiskom na polju B2. Usledilo je top C8, B uzima na C4 i D uzima na C4. Vidimo da je crni stvorio slobodnog pešaka na polju C4. Beli priprema napad na ovog pešaka upravo potezom top C2. Usledilo je lovac uzima na C3, top C3 i odličan potez skakač D5. Što odaje utisak da beli nije predvideo ovaj potez u svojoj računici. Sada on ne može da uzme pešaka. Naravno, zato igra potez top C2. Zašto ne može da tuče pešaka jeste to zato što nakon skakač D5, ukoliko on uzme na C5, usledio bi odličan potez, a to je potez skakač C3. Vidimo dvostruki napad na damu i na topa. Naravno, jedini potez je top C3 i usledilo bi top C3. U ovoj poziciji crni ima totalno dobijenu poziciju. Zato osim bira potez top C2. Capablanca, naravno, igra potez C3, što je u suštini napredak pešaka. On je jedno polje bliži osvajanju nove dame. Usledilo je top C1 sa vršenjem pritiska na tačku C3 i nakon top C5 usledio je potez skakač B3 sa nadom da će crni ponavljati poteze. Naravno, Capablanca je pravilno ocenio poziciju i zna da je stoji mnogo bolje. Stoga igra potez top C6 i naravno, kao i svi velemajstori, on ju je mogao odmah igrati potez top C7, međutim, on želi da ponovi par poteza, upravo da bi se približio tom čuvenom 40. potezu. Osip igra skakač D4 i sada Capablanca naravno odbija ponavljanje i postavlja malu zamku belom, a to je nameće se potez skakač B5, što je i beli igrao, međutim taj potez gubi i što ćemo videti u nastavku. On je upao u fino zamišljenu zamku koju u suštini vodi u katastrofu, ali mislim da je njegova pozicija bila i u potezu ranije izgubljena. Sledio je odličan potez top C5, sada beli mora vidjeti šta će raditi sa svojim skakačem i on uzima na polju C3, što je krucijalna greška, što ćemo videti u nastavku. Beli u ovoj poziciji mogu da igra skakač D4, međutim sa jako teškom pozicijom, ali na skakač C3 sledi odličan potez, a to je potez top C3, žrtva kvaliteta, i nakon top C3
usledilo je skakač C3, top C3 i Bernstein je ovde, pretpostavljam, sasvim naivno pomislio da Capablanca ima na umu završnicu sa pešakom više, koja bi i mogla da se brani. On je pretpostavljao da će Capablanca igrati recimo potez dama B1 šah i nakon dama F1 uzeti na polju A2. Međutim, i ova pozicija je jako, verovatno tehnički remi, je jako teška za crnog, ali Capablanca igra odličan potez, a to je nakon top C3 on igra potez dama B2, što je žrtva dame sa idejom odvlačenja. Beli u ovom trenutku predao, upravo zato što nakon dama B2 usledilo bi potez top D1 mat. A u isto vreme crni u ovoj poziciji napada i topa, što znači da u svakom trenutku on može, koliko beli skloni damu negde, uzeti topa na polju C3. Legendarni Kubanac Jose Raul Capablanca bio istinski genije. Titulu svetskog prvaka čuvao je 6 godina, a svojevremeno su ga smatrali nepobedivim. Nadimak šahovska mašina možda najbolje govori o njegovom stilu, koji niko nije mogao da kopira. Ova partija koju je odigrao daleke 1914. godine ušla je u zlatnu riznicu Kaise kao jedna od antologijskih. Doviđenja.